Poštovani gledalci, dobar dan, pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu. Počeli su radovi na rekonstrukciji ulice Knjaza Miloša, jedne od najprometnijih u gradu. Saobraćaj u ovoj ulici obustavljen je do petka. U večerašnjoj emisiji čućete u koje ulice se saobraćaj preusmerava i koje još ulice će biti rekonstruisane u ovoj građevinskoj sezoni. Saznaćete i koje obuke trenutno organizuje Job Info Centar u sklopu projekta Znanjem do posla. Govorit ćemo i o projektu Udruženja građana Vizija pod nazivom Ja se pitam. Ovaj projekat Udruženje građana Vizija realizuje u saradnji sa srednjim školama, podržan je na konkursu Ministarstva omladine i sporta. U fokusu su mladi, a cilj je edukacija o štetnim posljedicama konzumiranja cigareta, alkohola i psihoaktivnih supstanci. Gost Hronike Milan Antić, predsjednik Udruženja građana Vizija, sa njim razgovara Vanja Mijalkov. Saznaćete i šta je dostupno privrednicima kroz registar administrativnih poslova. Govorit ćemo i o ovim temama koje izdvajamo kao vesti dana. Uhapšeno 9 osoba zbog sumnje na zloupotrebu službenog položaja u veterinarskoj klinici Pirot. Počela rekonstrukcija dela ulice Knjaza Miloša u centru grada. Obeležen Međunarodni dan dobrovoljnih davalaca krvi. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav Osiguranje poljoprivrede. Pripadnici MUP-a uhapsili su odgovorno lice veterinarske klinike Pirot, 7 zaposlenih u ovoj klinici i jedno odgovorno lice poljoprivrednog gazdinstva zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo zloupotreba službenog položaja, saopštio je MUP. Uhapšeni su 56-godišnji DŽ, odgovorno lice u klinici i veterinari, 49-godišnji DS, 59-godišnji GR, 39-godišnji ŽM, 54-godišnji RP, 50-godišnji SS, 52-godišnji SP i 58-godišnji ZP, kao i 51-godišnji SP, odgovorno lice jednog poljoprivrednog gazdinstva, navodi se u saopštenju. Oni su privedeni po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu. Iz MUP-a navode da se terete da su od početka aprila do sredine juna ove godine iskorišćavanjem svog službenog ovlašćenja i nevršenjem službene dužnosti ovlašćenih obeleživača goveda u 29 slučajeva pribavili korist za više od 50 osoba prikazivanjem fiktivnih kupoprodaja, obeležavanja i umatičenja grla na području Pirotskog okruga. Osumnjičeni, kako se dalje navodi u saopštenju, nisu sačinjavali zapisnike o aktivnom nadzoru poljoprivrednih gazdinstava i na taj način, kako se sumnja, omogućili su da se protiv više od 50 nosilaca poljoprivrednih gazdinstava od strane veterinarske inspekcije ne podnesu prekršajne prijave zbog postupanja suprotno odredbama Zakona o veterinarstvu. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. U saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila u Pirotu, dve osobe su povređene. Na uglu ulica Predraga Boškovića i Vuka Pantelića oko 16 sati sudarili su se motociklista i vozač putničkog automobila. U policijskoj upravi Pirot kažu da je uviđaj u toku i da su povređeni prevezeni u opštu bolnicu Pirot. Privrednici u Srbiji često se suočavaju sa brojnim preprekama koje su često nevidljive ili nejasne. Dobijanje neke dozvole može da traje dugo i da bude komplikovano zbog nedostatka informacija šta je sve potrebno da se uradi i koju dokumentaciju moraju da prikupe kako bi dobili dozvolu. Registar administrativnih postupaka nudi informacije o svim postupcima gde zainteresovani mogu preko interneta u nekoliko klikova da pronađu ono što im je potrebno. Informacije o neophodnoj dokumentaciji, iznosima koje je potrebno da se uplate sa pojašnjenjima i na koji tekući račun, kako i gde mogu da predaju zahtev, sve je dostupno na jednom mestu. Šetnje od šaltera do šaltera, jedan, drugi, treći papir. Teško da postoji građanin ili privrednik koji nije bio u takvoj situaciji. Sada će sve informacije biti na jednom mestu, a sve preko portala Registra administrativnih postupaka, objašnjava Ninoslav Kekić iz Republičkog sekretarijata za javne politike.
Želimo da poreskom obvezniku, odnosno privredniku Republike Srbije, učinimo sve informacije o njegovim pravima, njegovim obavezama lako dostupnim. Da na jedan do tri klika on dobije sve informacije, da ne provodi vreme pred šalterima, da ne ide da se informiše na određenim šalterima, da ne mora da okrene nekoliko brojeva telefona da bi dobio određenu informaciju, nego jednostavno otišao je na portal, ukucao je nekoliko slova, ukoliko bira po ključnoj reči, i samim tim je došao do onoga što mu je potrebno. Sa registrom administrativnih postupaka ste uvek prvi pred šalterom, bez obzira na vreme kada ste po informaciju došli. Od 2600 postupaka ukupno, sada je dostupno oko 1600, dok će preostali biti dostupni u fazama. Privrednici od nove usluge imaju svoja očekivanja. Ono što ja eventualno očekujem od ovog portala je i ta, pored te transparentnosti, i ta neka obaveza da određenu stvar dobijemo u određenom roku. Da se ne dešava da nam kažu to će trajati 2 meseca ili ne znam, dođite tad pa dođemo pa nije gotovo i tako dalje. Dakle, ja zamišljam da ćemo moći da podnesemo zahtev za određenu potvrdu ili papir i da ćemo dobiti prosto i neku garanciju u kom roku nam stiže određeni papir. To je jako važno jer smo i mi vrlo često ograničeni rokovima kada apliciramo za razne stvari i zašto nam te potvrde u stvari i trebaju. I bitna nam je ta brzina, odnosno ušteda vremena. Kekić poziva privrednike i građane da ih kontaktiraju ukoliko primete da na portalu nema nekih podataka i šta je to što nedostaje. Težit ćemo da i u roku od 24 časa, iako su rokovi, da kažemo, 3 dana, da pružimo odgovor da li će taj postupak se očekuje u narednom mesecu ili taj postupak jednostavno je propustio organ koji je zadužen za taj postupak da popiše i da u nekom što kraćem roku ga učini dostupnim i da te informacije budu tačne. Nikako nemojte odustajati od toga da date predlog kako bi možda bilo lakše da se pretražuju određene stvari, kako bi možda bilo jednostavnije da se objasne određene stvari za određeni postupak, jer ovo je naš zajednički zadatak. Ovo je portal za privrednike kao korisnike i u budućnosti za građane kao korisnike, a javnoj upravi je cilj da bude u službi svojih građana. Pokretanje portala registra administrativnih postupaka samo je jedan od rezultata reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz kontinuiranu podršku Evropske unije. Ambasador Kraljevine Belgije u Srbiji Koen Adam sa saradnicima posjetit će sutra Pirot. Posle sastanka sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem i njegovim saradnicima, belgijski ambasador posjetit će regionalnu deponiju Pirot, gde će obići postrojenje za sekundarnu separaciju otpada i imat će priliku da sazna više o investicionim aktivnostima deponije. Ambasador će obići i srednjevekovnu tvrđavu Momčilov grad. U nastavku o infrastrukturnim radovima. Radovi na rekonstrukciji ulice Knjaza Miloša počeli su danas. Ova ulica biće zatvorena za saobraćaj do 18. juna. U sljedećem prilogu čućete uređenje kojih ulica je predviđeno ovogodišnjim planom investicionog održavanja javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Zbog dotrajalosti asfalta i velikog broja oštećenja na putu u okviru redovnog održavanja počela je rekonstrukcija puta koji preko Golemog mosta povezuje 2 dela grada. Ovo je jedna od najfrekventnijih saobraćajnica u Pirotu. Nije bilo nikakve mogućnosti da se to eventualno krpljenjem ili nekim manjim popravkama reši, tako da je odlučeno da se u potpunosti rekonstruiše deo ulice, dakle od Slavonske do Velikog mosta, a ovaj deo ispred, dakle do glavne ulice ćemo gledati da delimično saniramo, upravo dakle, putem asfaltiranja tih prekopa, podizanja šahti, ulegnuće i sl. Dakle, ovo je prva faza radova, također će se raditi ulica Njegoševa koja je ovde ispred Velikog mosta sa leve strane, jedna manja ulica. I kao sam rekao, u drugoj fazi je ovaj drugi deo ulice Knjeza Miloša. Radovi se izvodi iz programa redovnog održavanja, vrednost je negde oko 4 miliona dinara. Kao što vidite, trenutno se skida glodalicom postojeći sloj asfalta, zatim će ići ugradnja izravnavajućeg, odnosno nultog sloja i na kraju asfaltiranje asfaltnom masom AB11 debljine 4 cm, taj završni sloj asfalta, i očekujemo da radovi kao što je najavljeno da to četvrtka budu gotovi u ovom delu ulice. Svilarov kaže da ovi radovi ne podrazumevaju sanaciju mosta jer je on u dobrom stanju. Mislim da je stanje solidno i da trenutno, kažem, nije to u planu, što ne znači da u nekom narednom periodu neće biti potrebe za tim.
Pored ove, radi se na još nekoliko lokacija u gradu i selima. Nastavlja se i program redovnog održavanja putnih pravaca. Očekuje nas izvođenje radova u ulici Rovina u selu Gnjilan. Za neki dan bi trebalo da počne uređenje parking prostora preko puta Kalea. Takođe, u ulici Branka Krdičića uređenje parking prostora, tamo topana trenutno menja svoje cevi. Kad oni završe, naš izvođač uvozi u posao i to su prilike investicije koje ćemo tokom leta raditi. Zbog radova narednih dana od Slavonske do Takovske ulice, uključujući i Golemi most, do 18. juna prekinut je saobraćaj motornih vozila. On je preusmeren na ulice Save Kovačevića sa Pazarske strane, odnosno Takovsku, i ulicu Nikole Pašića sa Tijabarske strane i dalje ka mostovima preko Nišave u ulici 22. divizije i drugi ring. Također sve linije javnogradskog i prigradskog prevoza saobraćaće u izmenjenom režimu preko mosta Gazela u ulici 22. divizije. Pešački saobraćaj u ulici Knjaza Miloša obavljaće se u redovnom režimu uz povećanu opreznost zbog radova na putu. A evo podataka o epidemiološkom stanju. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, koronavirus potvrđen je danas kod samo jedne osobe iz Bele Palanke. Na PCR analizu poslato je 15 uzoraka. Na lečenju u Pirotskoj bolnici su 4 bolesnika iz Pirota. Epidemiološku situaciju u okrugu stručnjaci procenjuju nesigurnom sa tendencijom prelaska u povoljnu. Do sada je vakcinisana 32.731 osoba u okrugu, a obe doze vakcine primila je 28.871 osoba. Od posledice infekcije koronavirusom u Srbiji je preminulo još 6 osoba u poslednje 24 sata. Virus je registrovan kod 132 osobe, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja testiran je 10.621 uzorak. Na respiratorima je 20 pacijenata od 407 ukupno hospitalizovanih. Posle godinu i 3 meseca u Univerzitetskom kliničkom centru Niš nema hospitalizovanih obolelih od koronavirusa. Poslednji pacijenti prebačeni su u COVID bolnicu u Kruševac, a sve klinike vraćaju se redovnom režimu rada. Liste čekanja za operacije postoje, ali su svada svi anestezijolozi u službi ne-COVID pacijenata. Sledi prilog televizije Zona Plus. U Niškom kliničkom centru u Nišu nema hospitalizovanih pacijenata sa potvrđenim koronavirusom. Prvi put posle 15 meseci. To znači da se i infektivna klinika dezinfikuje i čisti, a očekuje se i renoviranje cele zgrade uz pomoć državnih sredstava. Sve klinike i hiruške sale se sada stavljaju u službu lečenja non-covid pacijenata. Sa ne-covid delom nulti sprat ili gde su bile intenzivne nege krenuo je juče, četvrti i peti sprat trebalo bi da za par dana krene, peti je od danas isto u funkciji, to su internističke grane, internističke klinike, gastroenterologija, endokrinologija, hematologija, to kreće, tako da se nadamo da ćemo sve ono što je do sada bilo podređeno da bude u funkciji za ne-covid pacijenta. U Niškom kliničkom centru dodaju da je na listi čekanja najviše na ortopediji, ali da od sada svi lekari nisu više u COVID sistemu. Sve operacione sale će biti u funkciji. Nakon pauze od godinu dana na kardiohirurgiji već je urađena i jedna operacija transplantacije bubrega. Sada su i hiruške grane i anestezijolozi u punom kapacitetu ima da rade, tako da će sale biti bukvalno non stop opterećene i gledat ćemo da se taj broj pacijenata svede na čekanje na najmanju moguću meru. Vakcinacija se i dalje obavlja svakodnevno jer korona još nije pobeđena. Uvek postoji jedna određen strah koji se desio prošle godine, da smo u letnjem periodu imali tako reći sličnu situaciju, da bi novembra, decembra meseca buknula ponovo pandemija. Ali tada nismo imali vakcine, sada imamo vakcine, dali smo veliki broj vakcina i mislim da smo stvorili jedan stabilan imunitet. U COVID bolnici u Kruševcu trenutno su hospitalizovana 53 pacijenta, a u Niškom domu zdravlja kažu da bi Nišlije trebalo da steknu kolektivni imunitet za desetak dana, odnosno da će tada 60% građana primiti prvu dozu vakcine, a drugu dozu oko 50% punoletnog stanovništva. Na virus korona pozitivno je prema podacima Niškog doma zdravlja 6 Nišlija. Sa sumnjom na COVID javilo se 283 pacijenta, a 19 je obavilo kontrolni pregled. Job Info Centar nastavlja sa obukama na radnom mestu kroz projekat Znanjem do posla koji se u Pirotu realizuje već više od 5 godina. Osim u Pirotskom okrugu, obuke se organizuju u Nišu i Gadžinom Hanu.
Posle završene obuke za ličnog pratioca deteta i magacionera u toku je teorijska obuka za zanimanje prodavac robe široke potrošnje u kompaniji Marmil u Pirotu. Obuke organizuje Job Info Centar koji je partner na projektu Znanjem do posla. Imamo još dve obuke koje su, sprovodi se teorijska i praktična obuka, odnosno teorijska i praktična nastava, i to je u pitanju obuka za CNC operatere u kompaniji Lisca u Babušnici, CNC operatere u tekstilnoj industriji, i obuka također sa kompanijom Marmil, gdje imamo 10 polaznika i u pitanju je prodavac robe široke potrošnje. Danas smo počeli sa obukom sa kompanijom Drumovi AD i šestoro mladih se obučava za obuku za zanimanje putar i obuka će trajati 2 mjeseca. Osim u Pirotskom okrugu, u toku su i javni pozivi za obuke na radnom mestu u Nišu i Gadžinom Hanu. Jednu saradnju sa Kancelarijom za mlade grada Niša kao i sa Naučno-tehnološkim parkom, pa tu eto planiramo još neke aktivnosti koje, da kažemo, nisu direktno vezane samo za obuke na radnom mestu. A što se tiče samih obuka na radnom mestu, imamo raspisane pozive za 2 obuke. U pitanju su kompanije Fotonoptronik iz Niša i to je, da kažemo, obuka za 6 polaznika. U pitanju je operator u proizvodnji optičkih komponenti i još jedna kompanija iz Gadžinog Hana, Resor DOO, i kod njih ćemo imati varioce i tu će također biti 6 polaznika, a obuke će trajati do 3 mjeseca, otprilike 3 mjeseca. Sve češće karijerno savjetovanje pri izboru srednje škole traže osmaci, dodaje Božilovićeva. Do kraja mjeseca je otvoren javni poziv zaposleni po meri vašeg biznisa, koji je namenjen poslodavcima kojima je potrebna tehnička i financijska pomoć za obuku kadrova. Realizacija projekta Ja se pitam, koju finansira Ministarstvo omladine i sporta, počelo je 1. juna. Udruženje građana Vizija realizuje ovaj projekat u Pirotu. Tim povodom sa mnom u studiju Milana Antić, predsjednik Udruženja građana Vizije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama. Zanimljiv naslov samog projekta Ja se pitam, da vidimo i da čujemo šta se to mi pitamo i šta podrazumeva ovaj projekat. Pa evo ovako, vaši gledalci znaju da Udruženje građana Vizija već 10 i više godina radi sa mladima, i ovaj jedan projekat koji, sami ste rekli, finansira Ministarstvo omladine i sporta i koji ima za cilj da mlade, da kako da kažemo, edukuje one o štetnim posljedicama psihoaktivnih supstanci, alkohola, cigareta i takvih stvari. I zato smo rekli da se pitaju, znači oni se pitaju da li će konzumirati psihoaktivne supstance, da li će konzumirati i alkohol, cigarete i sve ostalo što spada u tu grupu, da kažem, psihoaktivne supstanci. Realizacija projekta je počela 1. juna. Šta je ono što će se realizovati sve do kraja, šta je u planu? Verujemo da će tu biti neke radionice. Pa da, mi da kažem, neki klasičan naš projekat koji mi radimo svake godine, tako znači ni ove godine nismo da kažem omašili se toga tiče. Znači imat ćemo, znači angažovat ćemo stručnjake, znači lekare, psihologe, pedagoge koji će raditi sa decom u srednjim školama, znači nama srednjoškolci su nam prioritet, znači raditi sa tom decom. Pošto je sada već ide kraj školske godine, to ćemo, da kažemo, pomeriti za septembar mjesec, pa će tako biti tokom jeseni, odnosno tokom onog prvog polugodišta naredne školske godine će se raditi sa tom decom. Zatim će ta deca, znači te učenici i srednjoškolci, sa svojim drugarima raditi takozvane vršnjačke radionice, gdje će oni što ih nauče ovi stručnjaci da razgovaraju, znači na radionicama sa ostalim, da kažemo, svojim vršnjacima, drugarima. To je ono što je, znači, glavno, i ono što, da kažemo, što je kulminacija tog projekta, bit će, kao što radimo opet ponovljena svake godine, tokom krajem oktobra i početku novembra, radimo jednu pozorišnu predstavu. I mi svake godine radimo tu predstavu, mislim, ne tu istu, nego jednu pozorišnu predstavu koju realizujemo sa pozorištem Hristo Botev iz Dimitrovgrada, sa Delčom Gigovim, i on svake godine, znači, pripremi predstavu, režira predstavu, ima imituju predstavu, igraju od najčešće srednju školci. Premijera još uvijek je rano da mi zakažemo, ali premijera će sigurno biti negdje u oktobru mjesecu u Dimitrovgradu, igraće se posle toga u Pirotu i u Babušnici i u Beloj Palanci. Znači, celo okrug će biti pokriveno ovim projektom.
Upravo sada ste pomenuli ceo okrug, da li to znači da će se realizacija projekta, da će realizacija biti i u svim školama okruga, a ne samo u Pirotu? Da, da, u svim školama okruga, znači ponavljam u svim srednjim školama. U svim srednjim. Kako su do sada učenici reagovali? Pomenuli ste malo pre više od 10 godina Udruženje građana Vizija radi sa mladima i uglavnom su dobre i edukativne su te radionice. Šta su pokazatelji? Da li ove radionice mogu da utječu i da promene malo svest mladih? Pa mislim, nadamo da, znači, da mogu da promene svest, jer uvijek je veliko interesovanje. Znači, mi smo tu uvijek ograničeni nekim brojem djece, na primjer, po najviše 20 deteta po jednoj radionici, uvijek se javi tu i više, pa onda se konsultujemo sa pedagoško-psihološkim službama u školama da nam da odabiju, da kažemo, najbolju djecu koju oni tako sigurno bolje poznaju nego mi. I, znači, oni su uvijek tu zainteresovani, pa uvijek kada budu vršnjačke radionice, tu uvijek također dođe više deteta, pa mi obično planiramo u svakoj školi po dve vršnjačke radionice, nekada dođu, uradimo i tri ili četiri zbog takvog interesovanja. Isti slučaj je i sa pozorišnom predstavom, moram da vam kažem, jer, pošto samo da pohvalim ovom prilikom Delču, pošto mi sa njim također sarađujemo više od 10 godina, Delča, znači, uvijek animira pre svega djecu iz Dimitrovgrada koja su uvijek zainteresovana da, jel tako, da glume u toj predstavi. I ne samo to djeca, znači mala, to su već, da kažemo, djeca viših razreda osnovne škole, srednjoškolci, i uvijek ima interesanata, pa se onda, ne znam, djeca se, da kažemo, ljute, bune se što ako nisu, ne učestvuju u toj predstavi, jel tako, jel, otprilike te predstave imaju 8 do 10, da kažemo, učesnika, odnosno glumaca, a uvijek se javi veći broj djeca, tako da smo, da kažemo, zadovoljni. Zato ne bi ni radili ovo već, da kažem, 10 godina. Nadamo se da će epidemiološka situacija dozvoliti da se sve ove stvari realizuju. Do kada je planirano da se završi sam projekat? Pa projekat će se završiti 1. decembra. Zašto baš 1. decembra? Kada će biti ta kulminacija, pošto, da kažemo, 1. decembra će biti i Svjetski dan borbe protiv HIV-a, pa ćemo, znači, i tu kao da, znači, da uradimo, bez obzira što nema veze, da kažemo, baš sa psihoaktivnim substancama, nego ćemo i tu da odradimo jednu akciju i time će se projekat završiti, znači, završit će se 1. decembra. Što se tiče javnih radova, i tu svake godine konkurišete, uvek angažujete bar tri osobe sa evidencije NSZ-a, gde će biti ove godine javnih radova? Pa, javni radovi, ako mislite na javni radovi koje raspisuje grad Pirot, mislim, tu još uvijek nema rezultata. Mi smo konkurisali, mogu da vam kažem, u selu Mali Jovanovac, pa ćemo vidjeti tamo da sredimo dom kulture. Međutim, ako ste znali, ako, mislim, sigurno vaši gledalci znaju da je NALET raspisao jednu vrstu javnih radova koji će trajati 4 mjeseca, mi smo tu imamo obaveštenje da smo u prošlom, u toku dana očekujemo potpisivanje ugovora i ovog godine ćemo angažovati 4 radnika. Mi opet klasično to radimo u selu Barije Čiflik, tamo će biti ti javni radovi. Ukoliko danas potpišemo ugovor, nadam da ćemo već sutra ili ponedjeljka krenuti sa radovima i tamo. Što će se raditi konkretno? Pa tamo ćemo, znači, 4 mjeseca, to je dug vremenski period, znači radnici će raditi, znači održavajući se selo, znači kosiće travu, čistiće one kanale za navodnjavanje, sređivaće atarske puteve, seosko groblje, radit će oko sportskog terena, tu uvijek ima da se kosi trava, da se farba neka ograda, da se pritegne tamo neka žica oko ograde, ima tamo dječje igralište da se i ono malo da se to, kao što bi rekli narod, da se pozategne malo, da se tu nešto farba uradi, nešto se privari, tako da, inače, to su to neki radovi koje zahtevaju malo noćnih sredstava, ali da kažemo dosta angažovanja, da kažemo ljudske radne snage, što je u krajnjem cilju i svrha javnih radova. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Pratit ćemo realizaciju i ovog projekta što se tiče Ministarstva omladine i sporta. Pratit ćemo i javne radove i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala što ste me pozvali, prijatno. Tradicionalnom dodelom priznanja dobrovoljnim davaocima krvi i deci koja su učestvovala u nagradnom konkursu Krv život znači, danas je u Pirotu obeležen Međunarodni dan dobrovoljnih davalaca krvi.
Crveni krst Pirot obeležio je Međunarodni dan dobrovoljnih davalaca krvi tradicionalnom dodelom priznanja dobrovoljnim davaocima u Pirotu. Na svečanosti koja je upriličena u gradskoj upravi dodeljene su diplome Piroćancima koji su dali krv 20 puta i priznanja davaocima sa 35, 50 i 75 davanja krvi. Saša Đunić dobio je priznanje za 35 davanja krvi. Prvi put sam dao u srednjoj školi, to je bilo sa društvom. Čisto bilo i šale i dva dana da odemo iz škole, da nas nema. Međutim, posle, kako je vreme prolazilo, onda sam seo i razmislio da to mogu da dajem iz humanitarne svrhe, da bi mogao da pomognem drugim ljudima. Jer ne znaš kad se i tebi to može dogoditi da ti bude potrebna krv. Dobrovoljno davalaštvo krvi u Pirotu je važan segment života zajednice koji treba negovati, ističu predstavnici Crvenog krsta. Vaša solidarnost i vaša humanost velika je reka spasa i nade. Svima vama koji umete da zbog drugih otvorite svoje srce, veliko hvala. Priznanje dobrovoljnim davaocima uručio je gradonačelnik Pirota istakavši da nas je prošla godina posebno naučila koliko je važno biti human. Znači da smo svi solidarni, da svi zbijemo redove i da budemo jedni drugima od pomoći. Te vam se ovom prilikom zaista najsrdačnije zahvaljujem u ime grada Pirota. Mi smo uvijek tu da pomognemo kad treba i naročito me raduje ovaj podatak da smo 3 godine za redom već među 3 najhumanija grada u Srbiji. A to je, ponavljam, pre svega zbog vas. Posebnu zahvalnost davaocima uputila je dr. Marina Đunić-Milošević iz Centra za transfuziju krvi opšte bolnice Pirot za angažovanje u pomoći pri zbrinjavanju teško povređenih pacijenata i lečenju bolesnika. Velika mi je čast što ste se okupili u ovolikom broju i drago mi je da vidim i sva ova priznanja koje ćete dobiti, što samo govori o tome da ste vi pokazali u ovim izazovnim vremenima koje su iza nas koliko ste humanisti, koliko brinete i o zdravlju, ne samo o svom zdravlju, nego i o zdravlju ostalih ljudi u našem gradu. Gradonačelnik Pirota uručuje priznanje i predškolcima i osnovnoškolcima koji su učestvovali na likovnom i literarnom konkursu Crvenog krsta Krv život znači. Crtala sam mog tatu kako daje krv jednoj devojčici. I zašto je važno davati krv? Zato što treba da pomažemo drugima. Krv je važno dati zato što postoje na ovom svetu puno ljudi kojima se dogodila neka nezgodna i potrebna im je krv. Međunarodni dan dobrovoljnog davanja krvi 14. jun posvećen je podizanju svesti o globalnoj potrebi za sigurnom i bezbednom donacijom krvi i načinu kako bi svi mogli da daju svoj doprinos. Svetska zdravstvena organizacija 2005. godine odredila je ovaj datum kao dan kada se zahvaljuje dobrovoljnim davaocima krvi i podstiče ljude da daju krv. Nova izložba biće otvorena večeras u galeriji Čedomir Krstić. Reč je o izložbi umetničke fotografije Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije. Otvaranje je u 20 sati. Ansambl Pirotskog pozorišta izvešće sutra ponovo predstavu Druga strana na svojoj sceni. Komad je rađen po tekstu Dejana Dukovskog u režiji Vladimira Lazića. Ulaznice po ceni od 300 dinara u prodaji su na blagajni pozorišta od 18 sati. Kupljena ulaznica važi za 2 osobe. Predstava počinje u 19:30. Savez za školski sport i olimpijsko vaspitanje grada Pirota organizuje u petak svečanost povodom završetka sportske 2020-2021. godine. Najuspešnijim učenicima sportistima priznanje će uručiti gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno večer.